Opština Nikšić je sa posebnim senzibilitetom i zadovoljstvom prihvatila inicijativu Udruženja roditelja djece oboljele od raka Feniks Crna Gora da se pridruži globalnoj kampanji Zlatni septembar, koja ima za cilj podizanje svijesti o raku kod djece i adolescenata i problemima sa kojima se suočavaju, ne samo za vrijeme liječenja, nego i u periodu nakon njega, kada treba da se vrate u svoje matične sredine i nastave normalan život. Tim povodom, večeras će zgrada opštine Nikšić biti osvjetljena zlatnom bojom, koja je boja snage, hrabrosti i strajnosti i boja djece koja se liječe od raka, a septembar mjesec koji za naš grad ima posebnu simboliku. Ovo je mjesec u kojem svi zajedno treba da pokažemo ljubav i solidarnost i da pružimo nesebičnu podršku našim najvećim herojima u borbi sa životnim neprijateljem. Opština Nikšić i na ovaj način pokazuje da želi da gradi bolju budućnost za svu djecu oboljelu i liječenu od raka i njihove porodice, te da snažno podržava njihovu hrabrost da istraju u borbi i iz nje izađu kao pobjednici.